Ej, čao narode, evo pripremamo novo jelo. Ovdje sam ja već stavio rižu da se skuha, ukuha. Riža je samo jedan dio današnjeg recepta, a to su rolovani patlidžani. Treba nam patlidžan normalno kao osnovni sastojak, malo bijelog luka, maslinovo ulje, ovo je feta sir, ja mislim da je dovoljno 100 grama za ovu porciju. Tu su začini redovni, so, biber i mješavina začina. Riža je gotova, spremna, neka ona sad čeka svoj red. Režemo uzduž, otprilike to je ta debljina, ne bude ni pretanko. Moramo isjeckati sitno i bijeli luk. Luk je isjeckan. Dodamo maslinovo ulje. Tako. Bijelom luku i ulju dodat ćemo mješavinu začina, crvenu ljevenu papriku, biber. Sve ćemo to zajedno sad miješati. Sad patlidžan treba poredati po tepsi. U nastavku slijedi znači premazivanje svakog od ovih dijelova patlidžana. Još jednom da ponovim, ovo je ulje, bijeli luk, mješavina začina, crvena paprika, biber, to je osnovno za ovaj dio. Patlidžani su, kao što vidite, spremni za rernu. Sad je njih potrebno staviti na 200 stepeni 20 minuta da to fino sve omekša, budu spremni za rolanje. Preostalo je još da isječemo malo peršina. Najbolje je svjež, naravno. Dodat ćemo peršin. Feta siru. Sad riži dodajemo u smjesu feta sira i peršuna. Tako, ovo sve radimo dok su patlidžani u rernji. Nakon 20 minuta, ja mislim da se patlidžan spreman za rolanje. Samo da provjerimo da li je to tu. Jeste, to je to. Sačekat ćemo da se ohladi. Na redu je filovanje prije rolanja. Ovaj postupak ponovite na svakom dijelu patlidžana prije rolanja. Riža je na patlidžanima, što bi rekli naši dragi Kinezi, ovo su pravi patlidžani, riže, super puno ima. Evo ovako se rola. Samo lagano, neće se oni raspasti. Patlidžani su super. Nije uopšte teško, malo samo strpljenja da se to sve fino obavi, a onda kad se sjedne da se večera ili ruča, onda je druga priča. Sad ćemo to fino sve na tanjir,
Dakle, ovo su naši rolovani patlidžani, vrlo jednostavno i fino jelo koje vama toplo preporučujemo. Nadamo se da ćete napraviti ovo i uživati kao što ćemo i mi uživati. Do naredne emisije, prijatno!